Safet Zajko rođen je 1. marta 1959. godine u selu Gaočić kod Rudog. Po zanimanju je bio metalac. Zajkini roditelji, majka Duda i otac Salko, imali su 12 djece. Safet je imao 7 braće i 4 sestre. Radilo se i živjelo od zemlje. Neko je radio u preduzeću, neko na selu. Safet je bio društven čovjek. Htio je izaći u susret svakome i pomoći. I prije rata, ne samo u ratu. Nije važno. Dijete, star, sa svakim je mogao. Nisi kod njega mogao naći neku riječ mržnje. Vodio je šalu. Bio je svuda dobrodošao. Odgojen je da nikada nikome ne pomisli zlo. Safet Zajko bio je uzoran građanin, suprug i otac 2 kćerki, Alme i Džane. Osim Safeta, njegova majka Duda za svoju domovinu dala je još 3 sinova šehida. Sulejmana, koji je imao samo 20 godina, ubili su četnici 1. augusta 1992. pred očima njihovog oca. Ubili su ga iz puške po naredbi učitelja Vasilija Krstića. Istog dana ubili su kod Rudog i njegovog brata Halila, koji je imao 24 godine. 2-3 dana kasnije na Stjenicama ubijen je i Munir Zajko, koji je imao 22 godine, koji je sa grupom boraca borio se protiv četnika, dok im nije nestalo municije. Tu je poginuo i Zajkin zet, Hašim. U užoj porodici Zajko ima 20 šehida. Kao mladić, Safet Zajko završio je renomiranu školu za rezervne oficire u Bileći kao jedan od najuspješnijih u klasi, za razliku od mnogih sugrađana i prijatelja koji nisu vjerovali da će Bosnu i Hercegovinu zahvatiti ratni požar iz Slovenije i Hrvatske. Zajko je svojim prijateljima govorio: nešto veliko se sprema, bit će rata. Neposredno pred početak agresije uključio se u operativni dio rada Patriotske lige Bosne i Hercegovine kao jedan od njenih najaktivnijih članova. Već 2. januara stajao je na čelu nekoliko stotina patriota Sokolja, Boljakovog i Buča potoka, koji su se postrojili pred džamijom u Boljakovom potoku. Zajko je od samog početka bio izuzetno disciplinovan, odgovoran, vrijedan, snažan, uporan, ali prije svega hrabar i harizmatičan. Zajkini borci, kao i drugi u armiji Republike Bosne i Hercegovine, bili su veoma slabo naoružani, bez uniformi i osnovnih sredstava za život. Odlazili su na borbene položaje ostavljajući svoje porodice u kućama bez hrane, vode, struje. Svojom harizmom Safet Zajko davao je sigurnost, ohrabrenje, motiv i moralni oslonac svojim borcima i oficirima. Borci u njegovom okruženju bili su spremni da se žrtvuju do nadljudskih granica. Dok su desetine hiljada građana Sarajeva sa rudarima iz Kaknja i Breze 5. aprila 1992. u zabludi demonstrirali za mir ispred Skupštine Bosne i Hercegovine, borci okupljeni oko Safeta Zajke razoružavaju paravojne formacije SDS-a na Šiljevića brdu, koji su prethodne noći pucale po Boljakovom potoku. Početkom juna 1992. branioci pod komandom Safeta Zajke blokirali su snage JNA u kasarni Jusuf Džolnić. Blokada je trajala 23 dana, nakon čega su snage JNA pristale na povlačenje iz grada, uništavajući sve što je ostalo iza njih. Već u prvim borbenim djelovanjima borci predvođeni Safetom Zajkom ostvarili su značajne vojne uspjehe. Posebno su se istakli u čuvenoj Pofaličkoj bici 16. maja 1992. godine, te Žuči i Sokolju. Borci 2. viteške motorizovane brigade nikad nisu sumnjali u sebe. Izvršavali su najteže zadatke sa samo 5 do 10 metaka u pušci. Na prostoru Žuči dolazili su dobrovoljci i iz drugih sarajevskih jedinica. Žuči je bilo mitsko brdo, gdje se nekim čudom postižu fantastični rezultati. U ovoj bici uz Zajku učestvovale su i njegova 3 braće, Asim, Sabit i Abid. 1. oktobra 1992. godine ukrupnjavanjem jedinica i poboljšanjem organizacione strukture formirana je 2. motorizovana brigada, kojoj je 15. aprila 1993. dodijeljen počasni naziv Viteška za naročito ispoljene zasluge u odbrani Republike, zaštiti građana, iskazanoj hrabrosti, odlučnosti i požrtvovanju u izvršavanju borbenih i drugih zadataka. Safet Zajko se nije želio ni po čemu odvajati od svojih boraca. Puno je radio, malo pričao. Znam da je malo pričao i to uglavnom o odbrani Bosne i Hercegovine.
Zato je koristio svaki slobodan trenutak. Ne znam kad je provodio vrijeme sa svojom porodicom, rekao je njegov saborac Nedžad Bublin. Bio je čovjek iz naroda koji je komandovao rame uz rame sa borcima. Pripremao je operacije sa najbližim saradnicima, krijući i od sebe, kako bi govorio. Zato su njegovi borci izvodili munjevite akcije i postizali munjevite pobjede. Bile su to zapravo diverzantske akcije. Zajko je zahtijevao od svojih boraca da naviježu na leđa četnicima. Primicao se neprijatelju što bliže, tjerajući ga da uzmiče. Linija kojom je komandovao Safet Zajko protezala se nekih 20 kilometara. Iako taj prostor nije velik, s aspekta odbrane Bosne i Hercegovine, s aspekta odbrane Sarajeva, bio je to ogroman prostor. Zahvaljujući svom daru za organizaciju, uspio je od dječaka, ozbiljnih ljudi, domaćina, koji su krenuli s pravljenim puškama, u trenerkama, šorcevima, napraviti pravu vojsku. Zajkini saborci i danas se sjećaju njegovog poštovanja koje je iskazivao prema vojnicima. Mogao se sresti na liniji u svako doba dana i noći. Htio je upoznati svakog vojnika na liniji i čuti njihove probleme. Jednom prilikom, obilazeći u noćnim satima položaje svoje brigade, prišunjao se grupi boraca koji su razgovarali o svojim problemima. Bilo je to teško vrijeme. U gradu je vladala glad. Jedan od vojnika žalio se drugima kako mu se porodila žena i kako u kući nema ništa dok je on na liniji. Ni za bebu, ni za porodicu. Sutradan je Zajko organizovao pomoć, a da borci nisu ni znali da je tu noć bio među njima. Novu 93. dočekao je sa svojim borcima na prvim linijama Visa, Sokolja i Mijatovića Kose. Govoreći tim povodom za radio Bosne i Hercegovine, ratnom reporteru Šefki Hodžiću, rekao je: "Ne vjerujem da neki komandant može ostati ravnodušan, da ne dođe do svojih saboraca. Izašao sam malo da vidim kakvo je stanje, dobro je. Zaželio bih sretnu novu godinu prvo borcima druge motorizovane brigade, zaželio bih sretnu novu godinu i svim borcima Bosne i Hercegovine, svim građanima, progresivnim snagama, da nam se pridruže do oslobođenja." Poslije svake bitke Zajko je obilazio ranjenike. Bio je prepoznatljiva ličnost u kliničkom centru, državnoj bolnici. Svi su ga voljeli. Zvali su ga naš komandant i to je doslovice i bio. Komandant cijelog grada, a ne samo druge viteške brigade. Kao i komandant Šehović, neprestano je bio angažovan u odbrani grada. Koliko su padali od umora, govori priča kada je Safet Zajko jednom prilikom otišao u posjetu Ismetu Hadžiću Muteveliji, komandantu Dobrinjske brigade, koji je bio ranjen. U delegaciji su bili Zajko, Enver Šehović i Osman Džamalija. Došli su sa Žuči. Vidjelo se da se Zajko ne osjeća dobro. Kada je krenuo, izgubio je svijest. Doktori su ga pokušavali vratiti u život, ali on je bio nepomičan. Izgledao je kao da je umro. Nakon 5 minuta došao je sebi, otvorio oči i samo rekao: "Što sam slatko spavao." Pozdravio se sa prisutnim i vratio se u svoju komandu. Živio je sa borcima i za borce. Brdo Žuč bio je njegov život. Prisjeća se Šefko Hodžić, ratni reporter. Prva velika vojna pobjeda u zoni druge viteške brigade bila je odbrana naselja Sokolje u decembru 92. Nakon artiljerijske pripreme koja je trajala danima, pješadijske snage vojske RS-a krenule su uz pomoć tenkova i transportera na naselje Sokolje. Izgledalo je da snage Armije Republike Bosne i Hercegovine nemaju mogućnosti da pruže adekvatan otpor. Tad je bilo najopasnije. Prošli su do pola naselja i zapalili 10 kuća. Najveću ulogu u toj borbi, čekajući Smaju Šikala i interventni vod, imali su Herac, Meho i Hasan. Probili su se živicom dočekavši njihovu inženjeriju koja je bila iza Hilmir Čubare kuće. Oni su je pokosili. Nisu imali šanse da se ukopaju, a pada noć. Tada su pod komandom Zajke viđeni takvi heroji koji su u nedostatku protivoklopnih sredstava i oružja bukvalno bacali bombe na tenkove. Znali su da ih ne mogu tako uništiti, ali su ih htjeli makar prepasti. Davali su zadnji atom snage i energije za odbranu grada i države. Poslije toga 27. januara i 18. marta 1993. još 2 puta snage predvođene komandantom Safetom Zajkom spriječavaju zauzimanje Sokolja, koje dobija naziv naselje heroja. Utvrđivanjem linija na brdu Žuč ovo ratište postalo je najznačajnija strateška tačka u borbi za odbranu grada. Obzirom da je 2. i 3. bataljon druge viteške bio u Potkovici, Safet Zajko izdaje zadatak da se u najkraćem mogućem roku izvrši priprema i oslobađanje Mijatovića Kose, izuzetno važnog strateškog uporišta prema Rajlovcu.
Pripreme su trajale 15-20 dana. Akciju su pripremala dvojica Safeta, Zajko i Isović. U ovoj bici neprijateljske snage pretrpjele su velike gubitke, a borci druge viteške zaplijenili su velike količine oružja i opreme. Iako je akcija izvedena bez velikog broja poginulih boraca u ovoj borbi, za Mijatovića kosu poginuo je Safet Isović, tigar sa Žuči, desna ruka komandanta Safeta Zajke. Bio je to težak šok za borce, oficire i samog Zajku. U decembru, nakon odbrane Sokolja, druga viteška brigada izvodi napad na neprijateljsko uporište na Koti Vis. Komandant Zajko komandovao je rame uz rame s borcima. U 3 ključne bitke za odbranu Sokolja poginula su 34 borca druge viteške brigade, a među njima i Smajo Šikalo, koji je posthumno odlikovan medaljom za hrabrost i ratnim priznanjem Zlatni ljiljan. Samo 5 dana nakon osvajanja Mijatovića kose i pogibije Safeta Isovića, poginuo je i Safet Zajko. Bilo je to 17.6.1993. oko 11 sati prije podne. Tog jutra razgovarao je sa svojim bratom Abidom, kojim je uz pozdrav rekao: izdržat ćemo. Oko 9 sati ujutro nazvao je Seada Čardakliju i rekao mu da će doći na kafu. Poslije 5 minuta ponovo je pozvao i otkazao dolazak jer mu je došla delegacija iz glavnog štaba s kojom mora ići na teren. Trebali su obići novo osvojene položaje na Mijatovića kosi. Kada smo se vraćali s Mijatovića kose, pozvao je članove delegacije da im pokaže bunker i rovove na najisturenijem dijelu linije. Mada je bilo opasno proći taj prostor, prešli smo ga puzeći. Kada smo stigli do najisturenijeg rova, vojnici su nam govorili da se čuvamo. Kada su krenuli nazad, Zajko je pozvao neke da dvogledom pogledaju jedan neprijateljski bunker. Dok su posmatrali neprijateljske položaje, iz tog pravca odjeknula su 3 kratka rafala. Ja sam čučnuo refleksivno. Pošto je iza nas bila blaga padina, čuo sam zrna koja su udarala u zemlju. Sageo sam se instinktivno. Istovremeno sa mnom i on. Osjetio sam metak pored svog lijevog uha, ali nisam vidio da je Zajko pogođen u glavu. Njegov život ugasio se bez riječi, kazao je jedan od njegovih saboraca. Nastao je tajac i nevjerica među borcima. Za mnoge je to bilo kao da su izgubili najbližeg člana porodice. Sarajevo i Bosna i Hercegovina ostali su bez jednog od najvećih heroja odbrane. Zahvaljujući temeljima koje je postavio Safet Zajko, pripadnici druge viteške motorizovane brigade nastavili su putem kojim ih je poveo njihov komandant. Kao jedna od najboljih brigada Armije Republike Bosne i Hercegovine učestvovali su u borbama na Treskavici, Bjelašnici, Igmanu, a 1995. svoj vojni put završavaju u borbama za oslobođenje Krajine. Druga viteška na svom ratnom putu postigla je izuzetne rezultate. Dokaz tome je i 38 dobitnika priznanja Zlatni ljiljan i orden Heroja oslobodilačkog rata, kojim je odlikovan i njihov prvi komandant Safet Zajko. Ukopan je u haremu Alipašine džamije u Sarajevu. Najmanji komandant na najvećoj kodi. Ovo je najveći komandant na najvećoj kodi, opet. Krajnosti dvije. Gdje ćemo se zadnji? Sljedeći put.